Ljetna građevinska sezona je u punom jeku i za radnike preduzeća Bijeljina put predaha nema. U toku su radovi na asfaltiranju i sanaciji nekoliko gradskih ulica u Bijeljini, a paralelno sa ovim poslovima radi se izrada horizontalne signalizacije. To su neki radovi u ovoj sanaciji gradskih udarnih ulica, udarnih rupa i onih takozvanih krpljenja, onog što sitno što se može uraditi. Pretežno u toku noći to naši sugrađani vide, naše radnice, obzirom na velike guže dnevne u saobraćaju, rade izradu ove horizontalne signalizacije. Ovaj neki uži centar grada su završili i sada, onako kako je to predviđeno planom, rade ostale gradske ulice i to je neki posao koji će raditi u narednih 15 dana. Pored ovih poslova, u toku su i radovi na asfaltiranju parkinga i za robne kuće u centru Bijeljine. Mi radimo trenutno jedan od većih poslova ovdje u samom centru grada, jeste izradnja parkinga iza biblioteke ili robne kuće, kako se usne. To su neki radovi koji se kažemo, odvijaju u punoj svojoj dinamici i ako ne bude nekih nepredviđenih okolnosti, mi bi te radove trebali da završimo tamo do 10. augusta. Također u toku su radovi na sanaciji Savskog nasipa u dužini od oko 2,5 km. Naša firma trenutno radi zajedno sa firmom Higra podizanje, znači, Savskog nasipa, onaj dio od starog graničnog prelaza Rača do sadašnjeg prelaza Rača i to je neka 2,5 km nasipa. Trenutno su radovi sa desne strane puta i u nekom su svojoj završnoj fazi, tako da obzirom da ima tu nekih izmjena i promjena, ali neke smo stvari već ranije uradili, tako da i taj posao bi trebao da bude do kraja sljedećeg mjeseca završen. Tolj ističe da je za ove poslove na terenu angažovano između 200 i 250 ljudi u zavisnosti od dnevnih potreba. Pored ljudstva postoji dovoljan broj mehanizacije.